Mladenovački prirodni, zdravstveni i turistički biser je Selters banja. Lekovita termomineralna voda ovde je pronađena 1898. godine na imanju trgovca i industrijalca Nauma Atanasijevića, koji već od 1900. eksploatiše izvor i vodu flašira pod nazivom Srpski Selters, a 1907. godine podiže u blizini izvora prvi hotel i kupatilo. Voda Selters banje je odlikovana na svetskim izložbama u Briselu 1906. i Londonu 1907. godine. Selters banja se danas prostire na 20 hektara parka sa cvetnim alejama, fontanama, šetalištima, sa starim drvoredima između kojih su smeštena banjska zdanja, rekonstruisani prvobitni hotel i novi hotel Selters, sagrađen 1986. godine. Lekovita voda Selters banje danas se eksploatiše iz dva izvora. Stariji daje alkalno-murijatičnu kiselu vodu, bogatu natrijum hidrokarbonatom i hlorom, temperature oko 32 stepena Celzijusa. Drugi izvor daje vodu koja pripada grupi alkalno-murijatičnih ugljenokiselih hipotermi. Zahvaljujući svojim fizičkim i hemijskim osobinama, voda Selters banje spada u kategoriju mineralnih voda širokog dijapazona lekovitosti, a koristi se kao značajno terapijsko sredstvo kupanjem, inhalacijom i pijenjem. Lečenje u Selters banji obavlja Institut za rehabilitaciju Beograd, organizaciona jedinica Selters u Mladenovcu. Odeljenje je opremljeno najsavremenijom medicinskom opremom za dijagnostiku i lečenje. Smeštaj je moguć u bolničkom delu odeljenja i hotelu Selters, koji raspolažu sa ukupno 500 ležaja. Hotel Selters ima zdravstveni bazen, restorane i barove i prostrane terase. Koračička banja se nalazi u neposrednoj blizini banje Selters, na prostranom šumovitom terenu u podnožju planine Kosmaj i u blizini Markovačkog jezera. Iako je na nizijskom položaju, Koračička banja se odlikuje udruženim termalizmom i klimatizmom. Koračička mineralna voda je pronađena 1895. godine, ali lekovita voda od 30 stepeni Celzijusa potvrđena je tek od 1986. godine i od tada je koristi narod iz okoline. Po načinu korišćenja prirodnog faktora, Koračička banja pripada slobodnom zdravstvenom turizmu. Ona nema organizovanu zdravstvenu službu i za vreme boravka bolesnici ne koriste lekarsku niti druge vidove medicinske pomoći. Poznata je po korisnom dejstvu kod lečenja nekih reumatskih i stomačnih oboljenja, kao i hroničnih oboljenja organa za disanje.